sam priliku nedavno da čitam stenogram predsjedništva Bosne i Hercegovine od 3. aprila 1983. godine. Tačno 10 dana od dana našeg hapšenja. E sad, u tom stenogramu uvodni referat daje Hamdija Pozderac i on tu decidno kaže ovako: to je jedna organizovana grupa, to nije neprijateljska propaganda, to je nešto mnogo šire i opasnije i zato treba pripremiti zakonske kazne najdrastičnije koje postoje po našem zakonu. I tako smo mi optuženi, a Hamdija je to u tom svom referatu precizno izjavio i to je kategoričan dokaz montiranog političkog procesa o kojim su se saglasili svi autori sa prostora bivše Jugoslavije, od Đorđija Marjanovića u Skoplju do Ljube Bavcona u Ljubljani. Ali evo i danas u bosansko rukovodstvo i neki njihovi predstavnici to ne priznaju i to bi još uvijek branili, iako apsolutno nikakvog osnova za to nemaju. Dalje u tom kontekstu iznosi sljedeće postavke i o čem se to vodi rasprava na tom najvišem tijelu Vijeća Republike Bosne i Hercegovine, da li da se to predstavi kroz javnog tužioca ili da se ide odmah u političku akciju i da se obračuna beskompromisno sa tim nosiocima. Mi smo optuženi po članu 136, dakle, udruživanje u neprijateljsku grupu za vršenje kontrarevolucije, 114 član Krivičnog zakona Socijalističke Federativne Republike Jugoslavije. Zapriječena kazna po tome je bila i smrtna kazna, s tim da je Jugoslavija bila potpisnik Evropske konvencije i nije primjenjivala smrtnu kaznu, nego se ona mijenjala sa najdužom vremenskom kaznom. A to je bilo 20 godina ako ima krvni delikat, a 15 godina ako nema. Dakle, 15 godina je bila najveća kazna i to smo dobili bez obzira kako smo se i koliko i argumentovano branili na tom sudu. E sad, poslije toga obrazlaže Duško Zgonjanin sve one nalaze službe, pa Branko Mikulić, pa obojica Dizarevića i Rajfi Nijas, pa Hrvoje Ištuk, pa Nikola Stojanović, pa Munir Mesijović i svi se slažu u tome. Nema niko da tu kaže, pa stanite ljudi da malo vidimo šta će dalja istraga kazati. To je praktički uzimanje onih prvih izjava kod istražnog suca. Nema, dakle, nikakve dileme, mi smo unaprijed osuđeni. Diskusija se dalje odvija, sad kako još to i koga treba obuhvatiti osim evo ove grupe koja je tu. Pa onda dođe do odluke da, pošto je Hussein Smajić uhapšen u Zvorniku, on da se sudi u Tuzli, a Kemo Terzić je uhapšen u Banja Luci, on nek se sudi u Banja Luci, ne treba da to da se dovode u Sarajevo. A onda dalje ide doktor Ahmed Smajlović, on je opasan element koji ugrožava rejs u Lulemu i treba li zahvatiti ovim procesom institucije Islamske zajednice. Nije obuhvaćen u našem procesu, ali jeste torture proživio i na kraju vjerovatno i doprinio njegovoj ranoj smrti, obzirom da je bio veliki znalac i da je svojim autoritetom donio nešto novo u učmale vjetrove tadašnje islamske zajednice u Bosni i Hercegovini. Spominje se i Tunjo Filipović, koji je napisao pozitivnu recenziju za Alijinu knjigu Islam između istoka i zapada, a i oni se čude kako to jedan univerzitetski profesor može dati pozitivnu recenziju za tu knjigu. Hal Čaušević rahmetli dao je negativnu recenziju, ali za njih je on fašista i o tome ne treba ni razgovarati, bez obzira što je dao negativnu recenziju. Spominje se Rešat Kadić, koji je objavio roman Hadžilojo, iako je Hadžilojo borac protiv stranog okupatora, ali eto, ni taj roman nama nije bilo dato da baš učimo istoriju. Ono što smo mi učili
bile su srpski ustanci i partizanske ofanzive i ništa više izvan toga. U to se sve ostalo uklapalo i to nije pripadalo i bilo u tom klišeu. Ovo je ponukano velikosrpskim zahtjevom da se u Bosni i Hercegovini obračuna sa partijskim rukovodstvom, dakle sa samim Hamdijom Pozdercem i drugim mlađim pronunciranim nosiocima nekakvog jačanja Bosne i Hercegovine. Hamdija Pozderac to nije vidio u svojoj naivnosti, ja njemu ne mogu halaliti zbog ovog suđenja, ali doživio je poslije i suđenje Fikretu Abdiću i bratu Haki, pa onda na kraju mu je presuđeno i ubijen je i ostavljen u kliničkom centru da umre bez pružanja ikakve ljekarske pomoći. Tako se svrstao u plejadu ubijenih Bošnjaka od Mehmeda Spahe, Džemala Bjedića, Hamdije Pozderca, Hakije Turajlića, Irfana Ljubljankića, Izeta Muhamedagića, sve ministara. Mehmed Efendija Hanđić zvanično je ubijen na operaciji tokom Drugog svjetskog rata. Ima govora da je to organizirao Savez komunista, ali iako mi je dajđa, ne mogu to posigurno tvrditi, nemam tu argumentaciju. To je ta sudbina Bošnjaka koji iskoče i budu iznad i na taj način se se završavalo. To je u vezi konteksta tog suđenja.